Knjiga proroka Jeremije 49, poruka Amonu. Za Amonce ovako kaže Gospod, za Izrael nema decu, za Izrael nema naslednika. Zašto je onda Malhom zauzeo Gad i njegov narod prebivao u tamošnjim gradovima? Zato je ovo dolaze dani, govori Gospod, uzviknuću ravi sinova Amonovih bojni poklič. Postaće pusta ruševina, naselja će joj vatrom spaliti, a Izrael će da zauzme ono što se su njemu zauzeli. Ovako kaže Gospod, zakuka Jesebone, jer je Gaj opustošen, zapomažite naselja ravina, opašite kostret, žalite, tumarajte među zidinama, jer će Malhom u iznanstvo otići će zajedno sa svojim sveštenicima i svojim glavarima. Zašto se hvališ dolinama? Doline su tvoje potopljene. O, ćerko odmetnička, što se hvališ svojim blagom? Ko će da udari na mene? Evo na tebe puštam strahotu od svih oko tebe, govori Gospod Bog nad vojskama. Na sve strane sve će proterati, a begunce neće imati ko da okupi. Ali posle ovoga ću vratiti izdane sinove Amonove, govori Gospod. Poruka Edomu, za Edomce ovako kaže Gospod nad vojskama. Zar nema više mudrosti u Temanu? Zar je iščezao savet mudraca? I zar su pokvarili njihovu mudrost? Bežite, okrenite se u dubine, nastanite stanovnici Dedana. Propast na Isava donosim, vreme kada ću ga kazniti. I berači grožđa da ti dođu, pabirke, zar ne bi ostavili? Da lopovi haraju te noći, zar poneli ne bi koliko im treba, ali ja ću da ogolim Isava, da otkrijem skrivena mu mesta, a on sebe da sakrije neće moći. Uništiću mu potomstvo, braću susede, i više ga neće biti. Ostavi svoju siročad i ja ću ih sačuvati žive. Udovice tvoje neka se u mene pouzdaju, jer ovako kaže Gospod, evo iz čaše će zacelo piti i onima kojima nije suđeno da piju, pa zašto bi sasvim kazne ti pošteđen bio. Bićeš kažnjen i zacelo ćeš i ti piti, jer sobom se zaklinjem, govori Gospod, ruševina i ruglo, pustoš i kletva postaće vosora, i svi njeni gradovi će postati ruine doveka. Od Gospoda sam čuo vesti, i glasnik je poslan među narode, okupite se, udarite na njega, ustanite u boj. Jer evo učinio sam te neznatim među narodima, i prezrani među ljudima, strahovitost te je tvoja obmanula i oholost tvoga srca. Ti što živiš u raselini stene, stanovniče gorskih visina, sve i da kao orao svoje gnezdo u visine sviješ, strovalit ću te ja i odande, govori Gospod. Edom će postati pustoš i svako ko pored njega prođe užasno će biti, izviždaće zbog svih rana njegovih. Kao kad su opustošeni Sodoma i Gomora i okolni gradovi, kaže Gospod, tamo niko prebivati neće, neće biti potomaka ljudi. Gle kao lav što skače iz jordanskog čestara na pašnjak plodan, ja ću Edom poterati odatle u trenu i kogod da je izabrani, tu ću ga staviti. Jer ko je kao ja i ko će protiv mene, ko je taj pastir koji će izaći pred mene? Zato čujte namere Gospodnje što ih je za Edom namerio i njegove naume što je za Temance naumio. Stvarno će odvući najmlađi iz stada. Opustošit će stvarno zbog njih pašnjak njihov, a od praska pada njihovoga potrešće se zemlja. Vapa i njihovog glasa će se čuti do Crvenog mora. Gle kao orao se diže i obrušava se, krila svoje širi nad Vosonom, a srce će edomskih ratnika onoga dana biti kao srce porodilje. Poruka Damasku. O Damasku, osramotit će se i jamati Arfad, zbog glasova loših što su čuli. Istopi ih streplja, na moru je loše, nema mu spokoja. Klonulo je srce u Damasku, okrenuo se da beži, užas ga je obuzeo. Nemir i bolovi su ga spopali kao porodilju. Kako to da nije napušten grad slave, grad radosti moje? Zato će da popadaju njegovi mladići po njegovim trgovima. Nastradaće toga dana svi ljudi ratnici, govori Gospod nad vojskama. Ja ću vatrom da zapalim zidine Damaska i ona će da sagori ven Adadove dvorove. Poruka Kedru i Jasoru.
o Kedru i o carstvima Asora koje je osvojio Nabukodonosor, car Vavilona. Ovako kaže Gospod, ustanite i idite u Kedar i satrite istočne narode. Uzeći njihove šatori i njihova stada, njihove šatorske zastori i sve njihove stvari. Njihove će kamile uzeti za sebe i vikaće na njih užas odasvud. Bežite, utecite odmah, u dubine se nastanite, stanovnici Asora, govori Gospod, jer je za vas osmislio naume. Namerio se na vas Nabukodonosor, car Vavilona. Ustanite, idite krotkom narodu, što spokojno živi, govori Gospod, bez vrata i bez krila na njima. I žive sami. Njihove će kamile postati plen, a obilje njihove stoke grabež. I ja ću ih razvijati svakim vetrom, te što ih izbrijavaju zulufe, sa svih strana ću doneti propast njihovu na njih, govori Gospod. Asor će postati jazbina šakala, pustoš doveka, tamo niko prebivati neće, potomaka ljudi neće biti. Poruka Elamu, reč Gospodnja koja je došla proroku Jeremiji za Elam. Na početku vladavine Sedekije, cara Jude, ovako kaže Gospod nad vojskama, evo lomim luk Elamov, njihovu najveću snagu, na Elam dovodim četiri vetra, sa četiri strane nebeske, razvejaću ih svim ovim vetrovima i neće biti naroda u koji neće otići razvejani iz Elama. Poraziću Elam pred njihovim neprijateljima i pred onima što im rade o glavi. Propast donosim na njih. Žar svog gneva, govori Gospod, poslaću za njima mač sve dok ih ne istrebim. Presto svoj u Elamu postaviću, cara tamošnjeg i glavare istrebiću, govori Gospod, ali vratit ću izgnanike elamske u posljednjim danima, govori Gospod.